Što se tiče sektora poljoprivredne inspekcije Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, za treći kvartal 2020. broj izvršenih kontrola 54, broj donetih rešenja 3. U izveštajnom periodu inspekcijskim kontrolama su obuhvaćene oblasti nadzora, pravni osnov za korišćenje poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini, kontrola faktičkog načina korišćenja poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini u slučaju investicionog ulaganja, kontrola u cilju utvrđivanja da li investiciono ulaganje na poljoprivrednom zemljištu realizovano u skladu sa dinamikom iz elaborata. Zbog utvrđenih nepravilnosti obustavljena je isplata podsticajnih sredstava u iznosu od 690.000 dinara.